sa izuzetnim ponosom kao dekan elektronskog fakulteta u Nišu na kome studiraju ovi divni mladi talenti, a pre svega kao njihov profesor, dajem uvod njihovoj prezentaciji. Oni dolaze iz jednog lepog grada na jugu Srbije, koji upravo zbog ovakvih mladih talenata i ulaganja u obrazovanje i nauku sa ponosom nosi epitet grada naprednih tehnologija. Stvorili smo okruženje koje omogućava okupljanje istraživača iz raznih oblasti, ali i preduzetništva, i koje doprinosi razvoju komercijalnih inovacija. Jer povezivanjem nauke i preduzetništva postiče se i razvija inovaciono preduzetništvo, omogućava privlačenje visokotehnoloških kompanija i otvaranje novih radnih mesta. Upravo ovakva takmičenja predstavljaju značajnu podršku ciljevima kojima težimo. Kao studenti vrlo dobro znamo kako izgledaju noći bez sna. Pošto se svakodnevno susrećemo sa ovim problemom, razmišljali smo na koji način bismo mogli da olakšamo svoje živote, kao i živote svih onih koji imaju slične probleme. Upravo smo tako došli do ideje za naš projekat Somnium. Cilj našeg proizvoda je da zvučnim frekvencijama utiče na nervni sistem čoveka i stimuliše ga na opuštanje. On se sastoji iz tri dela, uređaja koji emituje zvuk, mobilne aplikacije i narukvice. Uređaj emituje zvučnu frekvenciju određenog opsega koji u pozadini prati muzika. Pomoću mobilne aplikacije korisnik može da vrši određena podešavanja kao što su jačina zvuka i muzika koja se emituje. Narukvica se sastoji od senzora koji će detektovati puls i druge biološke funkcije koje pokazuju kvalitet i stanje sna u kome se korisnik nalazi. Prilikom analize postojećeg stanja tehnike, shvatili smo da zapravo postoje još uređaja na tržištu koji se bave rešavanjem ovog problema. Međutim, većina njih bazira se na principu emitovanja opuštajuće muzike. Danas, pored toga, postoje pametni satovi putem kojih čovjek može da nadgleda kvalitet sna tokom noći. Ono što predstavlja zapravo veliki iskorak od našeg proizvoda u odnosu na ostale proizvode na tržištu, jeste zapravo emitovanje zvučnih frekvencija. One direktno utiču na čovjekov nervni sistem, opuštaju ga i omogućavaju kvalitetniji san.